Donosite salavate i selame na poslanika sallallahu alaihi veselem. Najistinitiji govor je Allahova knjiga. Najbolja uputa je uputa Muhammeda sallallahu alaihi veselem. Najgore stvari u vjeri su novotarije. Svaka novotarija je zabluda, a svaka zabluda vodi u vatru. O vi koji vjerujete, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nipošto ne umirite osim kao muslimani. O muslimani, Allah odabire izaslanike iz reda meleka i ljudi i odabrao je Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem od najplemenitijeg roda, počastio i odlikovao nad drugim ljudima i učinio njegovu uputu mjerilom dobrote. Nije s pravog puta skrenuo i nije zalutao. Uzvišeni Allah kaže: On ne govori po hiru svome, to je samo objava koja mu se obznanjuje. Uči ga jedan ogromne snage, razboriti, koji se pojavio u liku svome. Allah je njime spasio čovječanstvo od tmina višeboštva, neznanja i nepravde, vrijednosnog i moralnog sunovrata, izopačenosti, podjela. Svim srcem je želio da nas izvede na pravi put, da nas spasi od zablude i učini sretnima. Uzvišeni Allah kaže: Došao vam je poslanik, jedan od vas. Teško mu je što ćete na muke udariti, jedva čeka da pravim putem pođete, a prema vjernicima je blag i milostiv. Abdullah ibn Amr radijallahu anhum prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem proučio ajet koji govori o Ibrahimu alejhi selam. Oni su, gospodaru moj, mnoge ljude na stramputicu naveli. Onaj ko bude mene slijedio, moje je vjere. Sura Ibrahim, 36. ajet. I ajet koji govori o Isau alejhi selam. Ako ih kazniš, robovi su tvoji, a ako im oprostiš, silan i mudar ti si. Sura El-Majda, 118. ajet. A zatim je podigao ruke i rekao: Allahu moj, moj umet, moj umet, i zaplakao je. Pa je Allah uzvišeni objavio: O Džibrile, idi Muhammedu i reci mu: Mi ćemo dati tvom umetu ono što ćete učiniti zadovoljnim, a ne ono što ćete rastužiti. Hadis bilježi Muslim. Džabir radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Primjer mene i vas je kao primjer čovjeka koji je naložio vatru, a onda su leptiri i skakavci počeli upadati u nju, a on ih je tjerao. Tako i ja vas držim za krajeve vaše odjeće, kako bih vas sačuvao od vatre, a vi se izmičete iz mojih ruku. Hadis bilježi Muslim. Iz brige za svojim ummetom, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem svoju je dovu za njih sačuvao za dan kada će čovjek pobjeći od svoga brata, majke i oca i svoje žene i djece, jer će toga dana svaku svoju brigu imati. Ebu Hurejra radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Svaki vjerovjesnik imao je primljenu kabul dovu, a ja sam svoju dovu sačuvao za svoj umet kao šefat, to jest zagovor za njih na sudnjem danu. I ona će, ako Bog da, obuhvatiti svakoga onoga koji je umro, a nije Allahu pripisivao druga. Hadis bilježi Tirmizi. O vjernici, Allah nam je naredio da na dobročinstvo uzvratimo dobročinstvom, pa je rekao: Zar nagrada za dobro učinjeno djelo može biti nešto drugo do dobro? Ko vam učini dobro, uzvratite mu.
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem samim tim što je poslanik i što je strpljivo i ustrajno pozivao ljude na pravi put, učinio nam je veliko dobročinstvo i zato smo dužni donositi salavate i selame na njega, kao vid zahvalnosti za učinjeno dobro. Donošenje salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem jedan je od najvažnijih puteva uspjeha, najvrijednijih salavata, djelo koje najviše približava Allahu, najčišćih oblika pokornosti, najčasnije čime možemo popuniti svoje vrijeme i djelo zbog kojeg se uvećava nagrada, podižu deređe, brišu grijesi, otklanjaju brige i nedaće i Allah nas nagrađuje sa 10 svojih salavata. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: nema ni jednog čovjeka koji me spomene i donese salavat na mene, a da mu Allah neće upisati 10 dobrih dijela, obrisati mu 10 grijeha i podići će njegov stepen za 10 stepeni. Ubej ibn Ka'b radijallahu anhu rekao je: upitao sam Allahov poslaniće, želim povećati učenje salavata na tebe, pa koliko ću vremena od noćnog ibadeta provesti u učenju salavata? Koliko hoćeš, odgovori poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Hoću li četvrtinu, ponovo upitah. Koliko hoćeš, reče on. Sve što provedeš više, to će biti bolje za tebe, reče mi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Da provedem polovinu, opet upitah. Koliko hoćeš, odgovori poslanik. Sve što više provedeš, bit će bolje za tebe. Upitah, da provedem 2/3, a poslanik mi reče, koliko hoćeš. Sve što više provedeš, bit će bolje za tebe. Rekoh, da cjelokupno vrijeme noćnog ibadeta provedem u učenju salavata na tebe. On na to reče: ako tako budeš radio, postići ćeš ono što želiš i bit će ti oprošteni grijesi. Hadis bilježi Tirmizi. O muslimani, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je najčasniji čovjek kod Allaha. Allah dželešanuhu stavio je u istu ravan vjerovanje u njega i vjerovanje u poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pokornost njemu i pokornost poslaniku, ljubav prema njemu i ljubav prema poslaniku. Svjedočenje Allahove jednoće prepoznatljivi je simbol islama, dokaz vjerovanja i obilježje imana. Suština ezana koji se svaki dan oglašava sa munare i dopire do naših ušiju: ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden Rasulullah. Vjerovanje u jedan dio šehadeta nije ispravno bez vjerovanja u drugi dio. Prema tome, naša stroga dužnost, koja je utemeljena Allahovom naredbom i kao poslanikovo pravo kod nas, jeste da ispunimo svoja srca ljubavlju i poštovanjem prema poslaniku, da slijedimo njegov sunet i put. Znak ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, njegovo pravo kod nas i jedan od najpotvrđenijih suneta jeste donošenje salavata na njega. Allah dželešanhu obavijestio nas je u Kur'anu o sebi i melekima: Allah i meleki njegovi blagosiljaju vjerovjesnika. I strogo je naredio vjernicima: o vjernici, blagosiljajte ga i vi i šaljite mu pozdrav. O vjernici, donosite što više salavata na Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah je pripremio veliku nagradu
uvećao nagradu i počastio one koji donose salavat na vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Talha el-Ensari radijallahu anhu rekao je: jednog jutra poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao je razdragan i veseo. Na njegovom licu vidjela se radost. Rekli su: Allahov poslaniće, danas si ustao razdragan i veseo i na tvom licu vidi se radost. Da, reče on, a zatim nastavi: došao mi je izaslanik od mog gospodara i rekao: ko od tvog ummeta donese salavat na tebe, Allah će mu upisati 10 dobrih dijela, obrisati 10 grijeha i uzdići ga za 10 stepeni i uzvratit će mu istom mjerom. Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najbliži će mi na sudnjem danu biti oni koji su donosili najviše salavata na mene. O vjernici, oživite svoja srca spominjanjem poslanika sallallahu alejhi ve sellem i donosite salavate na njega, izvršavajući njegovu naredbu, slijedeći njegov sunnet, tražeći Allahovu blizinu, poštujući i voleći poslanika sallallahu alejhi ve sellem, povećavajući svoja dobra djela i brišući loša. Uzvišeni Allah kaže: Allah i meleki njegovi blagosiljaju vjerovjesnika. O vjernici, blagosiljajte ga i vi i šaljite mu pozdrav. O vjernici, jedan od najvrijednijih zikrova i prepoznatljivih osobina i obilježja onih koji vole Allaha jeste donošenje što više salavata i selama na odabranog vjerovjesnika. Danju i noću, ujutro i navečer, a posebno petkom, na dan džume, jer je to najvredniji dan u sedmici. Prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najbolji i najvredniji dan je petak. U njemu je stvoren Adem i u njemu je usmrćen. U njemu će biti puhanje u rog i proživljenje. Donosite što više salavata na mene taj dan, jer se vaši salavati izlažu meni. Ko želi da od Allaha bude pohvaljen i počašćen i kod Allaha uvažen i poštovan i da ga spominju plemeniti meleki i da njegov spomen i mjesto budu uzdignuti, neka često donosi salavate i selame na poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim situacijama i vremenima, a posebno kada se on spomene u govoru. Alija ibn Husein radijallahu anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: škrtica je onaj u čijem se prisustvu spomenem, a ne donese salavat na mene. Hadis bilježi Tirmizi. Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neka je ponižen onaj u čijem se prisustvu spomenem, a ne donese salavat na mene. O vjernici, donošenje salavata na vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem je ibadet koji nije ograničen vremenom i mjestom, ali u nekim situacijama posebno je preporučen. A jedna od tih situacija je kada se izgovori njegovo ime ili kada se spomene njegovo ime prilikom ezana. Abdullah ibn Amr ibn As radijallahu anhu ukazuje da je čuo vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: kada čujete mujezina, ponavljajte za njim, a zatim donesite salavat na mene. Ko na mene donese jedan salavat, Allah će na njega donijeti 10 salavata. I tražite od Allaha za mene el vesilu, to je poseban stepen u dženetu koji ne priliči osim jednom Allahovom robu, a nadam se da sam to ja. Ko bude tražio od Allaha za mene el vesilu, dozvoljen mu je moj šefat, to jest zauzimanje. Hadis bilježi Muslim. Također,
salavat na vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem preporučen je i u sljedećim situacijama. Na zadnjem sjedenju u namazu, prilikom ulaska i izlaska iz džamije, prilikom učenja dove, kada smo zabrinuti, kada se ljudi okupe na jednom mjestu, nakon ponavljanja za mujezinom i u drugim situacijama koje su potvrđene vjerodostojnim predajama. Salavat na vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem postiže se bilo kojim izrazom ili rečenicom. U predajama se spominju različite forme salavata i svaka od njih ispunjava željeni cilj i dovoljna je da se smatra salavatom. Ebu Mesud el-Ensari radijallahu anhu rekao je: dok smo sjedili u kući Sada ibn Ubade, došao nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa mu je Bešir ibn Sad rekao: Allah nam je naredio da donosimo salavat na tebe, pa kako ćemo donositi salavat na tebe? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedno je vrijeme šutio, tako da smo poželjeli da ga nije ni pitao, ali je on onda rekao: recite, Allahume sali ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema salejte ala Ibrahime wa ala ali Ibrahime inneke hamidun međid. Allahume barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema barekte ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim inneke hamidun međid. Hadis bilježi Muslim. O vi koji volite Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mnogobrojne su ovo svjetske i ono svjetske koristi i plodovi donošenja salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gotovo da se ne mogu pobrojati. Sve što više onaj koji voli i spominje svog voljenog, osjeća ga u svom srcu i sjeća se njegovih vrlina i onoga što potiče ljubav prema njemu, sve više se povećava njegova ljubav i njegova čežnja za njim i javlja se želja za njegovim slijeđenjem. Za onoga koji voli, nema veće radosti od viđenja voljenog i nema ništa što smiruje njegovo srce kao što je spominjanje voljenog i razmišljanje o njegovim vrlinama. Kada god zaboravi na voljenog, umanji se njegova ljubav prema njemu. Znajte, vjernici, da je donošenje salavata na vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem ibadet i pokornost Allahu koja mu se predočava, i zato nastojte da bude u skladu s njegovim sunnetom i čuvajte se pretjerivanja, slijedjenja strasti i novotarija, jer onaj ko uradi neko djelo koje nije u skladu sa sunnetom, to djelo bit će odbačeno. Allah podario blagoslov meni i vama u časnom Kur'anu i okoristio mene i vas Allahovim ajetima i mudrom opomenom. Rekoh ovo i od Allaha uzvišenog tražim oprost za sebe, vas i sve muslimane od svakog grijeha, a tražite i vi. On mnogo prašta i milostiv je.